Trećina od 15.000 pritužbi koje su prošle godine stigle na adresu ombudsmana je zbog kršenja prava u oblasti rada. Građani se žale na zapošljavanje preko veze, na neuplaćivanje doprinosa, na neadekvatne uslove rada. Neki tvrde da ne bi nikada, drugi priznaju da bi možda i radili na crno. Zavisi od finansijske situacije u kojoj se nalazi. Mislim da ne bih da u današnje vreme je najvažnije da smo prijavljeni i da imamo neku sigurnost. Ne se mora raditi da preživeli. Nema izbora. Prosto je, jasno, nema izbora čovjek, šta da radi? To što često nemamo izbora srozalo je prava radnika na najniže grane. Procene sindikata su da čak do 1.000.000 ljudi radi na crno, još 400.000 radi bez zdravstvenog i penzijskog osiguranja. Najveću krivicu u ovoj situaciji ne snose ni sindikati, ni zaštitni građana, nego upravo država kao najmoćnija karika u zaštiti prava i interesa. Kada država ne štiti, obraćaju se ombudsmanu. Njegova ovlašćenja su ograničena, pa tako nije mogao da reaguje na žalbe radnica Jure, jer je u pitanju privatna firma. U tom slučaju zakazala je i inspekcija rada. To se, nažalost, dešava često, pogotovo u malim sredinama kada inspektori rada, i ne samo inspektori rada, već i drugi inspektori nisu u situaciji da im njihova samostalnost, inspektorska samostalnost garantuje slobodu da svoj posao radi kako treba, već imaju određene strahove i trpe određene utjecaje od lokalnih moćnika. Trudnici otkaz posle bolovanja, rade mesecima bez plate. Bez jačih i ažurnih inspekcija, ovi i slični naslovi punit će i dalje stranice srpskih medija. Emina Kovačević, Prva televizija.